Chrystusa, na moje wasze, że Panu układa Bogu Otcem owszem. Imię Gospodnie, że Twój swoje grubu, na chwały sławu swojego imienia i na koli znamy źle swoje cienie zrębi. O Boże, Gospodzie, czuję moją błoga Sina, rodzenie objęte, od Majcina dziewicianstwa nieumanionego posłednio. Niech nas oswobodzi Krzywice, Taki omili dar nasz krzepeń, o Chrystu Gospodinu nasze. Thank you.
veci, Gospodine, izbore svake svetosti. Tebe zato molimo vas od Duha Svoga posveti ove dane, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Da se dragovoljno predamo u Božju veku, te i zahvalni razum i dave učenicima svojim oveći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalu, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Božanski naukom poučeni, uslužujem
vzývam svoj daj, molimo. Nebele naše griehe, nebo viem svoje cerkve. Davej mi Ježišu, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke, vijek.